Okarina je drevni duvački instrument koji je pronađen na mnogim arheološkim nalazištima širom sveta. Najstariji primeri ukazuju na veoma mali džepni instrument napravljen od gline, a u obliku ptice ili životinje. Prema legendi, naziv okarina, koji označava malu gusku, dao joj italijanski pekar u kasnom srednjem veku, koji je napravio sopstvenu okarinu impresioniran izvođenjem muzičara tog vremena. Varijante tradicionalnog instrumenta okarina, prema broju rupa, materijala koji se koristi i obliku, i dalje proizvodi nekoliko radnji na Dalekom istoku, na primjer u Kini ili Japanu. Jedinstvena okarina, napravljena od pečene gline sa dve rupe za prste na osovinama i piskom na najvišoj osovini, otkrivena je na neolitskoj strani runika na Kosovu u opštini Srbica. Zvuk i tople vibracije koji dopiru iz ovog instrumenta inspirisali su gospodina Šaćira Hotija, jednog od malobrojnih proizvođača tradicionalnih duvačkih instrumenata na Kosovu i svirača takvih instrumenata, da napravi sopstvenu okarinu. Prvu okarinu od pečene gline napravio je u svojoj radionici u Prištini. Sličnu okarini otkriveno je u runiku, iako nije imao priliku da istraži originalnu okarinu. Nakon nekoliko godina eksperimentisanja s različitim materijalima, kreativni izraz ovog stručnog umetnika kulminirao je u originalnoj vrsti okarine, napravljenoj od polovine ljudske oraha. On je također počeo da svira okarinu sa svojom grupom muzičara, ansamblom Azem Bejta. Tokom 70. godina na poznatom festivalu Acorde te Kosoves nominovan je za najoriginalniji nastup, a grupa je nagrađena prvom nagradom festivala Zlatnom okarinom. Projekat PKRK Evropske unije i Saveta Evrope ima za cilj da promoviše i podstakne razvoj tradicionalne prakse izvođenja i zanata na Kosovu. Zahvaljujući ovom projektu i tehničkoj podršci nevladine organizacije Inicijativa za stabilnost Kosova, u Prištini je organizovano nekoliko događaja posvećenih prelepom zvuku okarine. U dvorištu jednog od najvažnijih tradicionalnih stambenih kompleksa u Prištini, koji je sada etnološki muzej, majstor Hoti je upoznao mlade studente muzike sa procesom izrade okarine. Gjitha okarinat janë tipi mjullë, gjitha përnohen prej dy pjesë. Dohet një copë, gjithmonë copa nejlonit shtrohet e para, në të vjen tash bata, kësaj, edhe tash shtypet.
čekam malo atvor. Ti hapët gojorja, thirët, aty kur forman tingull, shpuma duhet jetë me një toriel prej 6 mm. Këto 12 ishka kanë paracit. Si mas historianve, këta janë vetëm të estetikë, dhe kërë. Dhe vjen këtë gjendje, kjo kësisajt është duhet të rrinë tri ja. Tek atëherë shkon pjekje. Pjekja duhet të filloj për 80 gradve Celsius, deri 900 gradve. Mirë dita të gjithëve. Mirë dita me kemë. Shumë faleminderit për këtë ftesë, për këtë organizim. Takođe je organizovano nekoliko obuka u muzičkoj školi u Prištini. Tom prilikom gospodin Hoti je upoznao mlade muzičare sa tehnikom izrede i sviranja okarine. Ovom akcijom PKRK je ispunio najvažniji deo svoje misije, a to je da pomogne u prenošenju zvuka iz drevnih vremena do mlađih generacija, kao i da izazove interesovanje za dalji rad na njegovom razvoju. Giuseppe Donati ka bërë një okarin me 10 vrima. Këtë në shkullën me fi 6 mm, kërse kjo me 12. Gjusë për gjusë më të e përë.